Potpredsednik vlade Vojvodine profesor dr. Dragoslav Petrović istakao je da je pokrajinska administracija spremna da podrži sve aktivnosti studentskog parlamenta vezano za ispunjavanje njegove ukupne zakonske obaveze, kao i komunikaciju sa drugim univerzitetima u regionu. Prava i obaveze studentskog parlamenta, njihov uticaj i saradnja je nešto što je u evropskoj praksi, a sa druge strane je jedna zakonska obaveza. Moj utisak, a pripremajući ovaj sastanak, pa je ovaj razgovor koji smo mi sad to imali, da rad studentskog parlamenta na Novosadskom univerzitetu ne odgovara ni mogućnostima, ni obaveza koje studentski parlament ima. Na sastanku je dogovoreno da se zajednički sačini predlog zakona o studentskom organizovanju, koji još uvek nije donet na nivou države. Preko Skupštine Vojvodine ovaj zakonski predlog biće upućen na razmatranje Skupštine Republike Srbije do letnjeg raspusta, ali za sada parlament mora da bude mnogo organizovaniji. Ne može se desiti da svi fakulteti nisu zastupljeni u svakom parlamentu i ne može se desiti da se donese bitne i značajne odluke na nivou univerziteta i na nivou fakulteta, da ne postoji mišljenje studentskog parlamenta. Koliko to fakultet neće da učini, on će biti odgovoran. Ukoliko to studentski parlament nije u stanju da utiče, iniciraćemo da se sastav studentskog parlamenta menja. Vlada Vojvodine podržat će i inicijativu studentskog parlamenta da se na nivou univerziteta usvoji akt kojim će se utvrditi osnova za sve unificirane pravilnike na fakultetima, koji se odnose na troškove studiranja, prijavu i polaganje ispita i drugih materijalnih troškova, koji opterećuju i ovako nizak studentski standard.